U nastavku govorimo o značaju lokalnih izbora. Oni se ogledaju u činjenici da se na opštinskom nivou donose odluke o ulaganjima i razvoju u narednom periodu. Više u priči koleginice Olje Popović. Iako ulaganja u regionalni razvoj od 2011. do 2021. godine iznose preko 3000 milijardi dinara, na godišnjem nivou preko 6% BDP-a, u Srbiji su još uvek prisutne značajne razlike u stepenu razvijenosti regiona. Zato je ravnomeran regionalni razvoj te jačanje lokalnih samouprava jedan od prioriteta Srbije. S tim u vezi važno je ko će voditi lokalne samouprave. U Vojvodini su o njima odlučivali građani koji su birali u 43 jedinice lokalne samouprave, tačnije u 35 opština i 8 gradova. Ovi izbori, lokalni izbori, su od izuzetnog značaja za naše građanstvo, za naše sugrađane, iz razloga što oni biraju odbornike u njihovim lokalnim parlamentima, to jeste skupštinama gradova ili opština, zavisno od toga kakav status ima njihova lokalna samouprava, biraju one ljude koji će kasnije da biraju svoje gradonačelnike ili predsednike opština, ne samo gradonačelnike i predsednike opština i ne samo članove gradskih i opštinskih veća, nego biraju i osobe koje će birati direktore i lokalnih javnih i javno-komunalnih preduzeća, direktno onih institucija koje mogu direktno da utiču na njihov životni standard u naredne 4 godine. Kao što su institucije koje se bave komunalnom infrastrukturom, koje se bave sportskom infrastrukturom, biraju osobe koje će sutra zastupati njihove interese i što se tiče obrazovanja njihove dece, ali i svih drugih delatnosti koje su u direktnom interesu za životni standard naših građana. Važnost lokalnih izbora apostrofiraju i u Centru za regionalizam i ističu da bi globalne nacionalne teme trebalo ostaviti za republičke i predsjedničke izbore. Poručuju da se glavne odluke donose na centralnom nivou, ali da je život po prirodi lokalnog karaktera. Mora se voditi računa da se generalni urbanistički plan donosi puno učešće svih građana, a ne da se donosi na način da to izaziva incident. Znači sve one potrebe koje čovjek ima da zadovolji, bilo da su životne potrebe ili da su administrativne, on to zadovoljava uglavnom u lokalu. I tako bi i trebalo da bude. I to je u uređenim zemljama se tako i dešava. I zbog toga i jesu, postoji pravilo da su parlamentarni i lokalni izbori razdvojeni. A očekivanja građana od novih lokalnih vlasti pokrivaju sve segmente života. Bolja medicina, bolje školstvo. Više zaposlenja mladi, to i zdravstvo malo bolje, mislim da im se podigne plate. A i kultura. Evo, ja sam majka dva dečaka, pa bi moglo malo više da se uloži u to igralište, tu dečiju infrastrukturu. Pošto sam ja stočar i onda poljoprivreda je baš i stočarstvo je onako na... Tu bi se trebalo više pažnje obratiti, a ovako inače sve super.